slijedi dodjela 5 zvaničnih nagrada. I ove godine dodjeljujemo priznanje za razvoj omladinskog sporta. Priznanje svim nominovanim i nagradu najboljim uručit će Hajrudin Fermić ispred radiotelevizije Maglaj, organizatora izbora. A za priznanje za razvoj omladinskog sporta nominovani su Omladinski fudbalski klub Sportinoma trenutno okuplja blizu 130 dječaka i djevojčica u dobi od 6 do 12 godina s kojima rade 3 stručna trenera. Iza njih je mnoštvo nagrada i priznanja, a učestvovali su i osvajali turnire u Gračanac, Sarajevo, Modrić, Tešnju, Zenici, Derventi i Splitu. Dvije godine sportinaši su se plasirali i u samu završnicu na turniru u Mitenu, ostavivši za sebe velikane njemačkog fudbala kao što su Wolfsburg i Frankfurt. Selekcija Cicibana Sportinoma aktualni je prvak zemljičkog obeskog kantona. U prošloj godini uz pomoć lokalnih vlasti, prijatelja i privrednika te ličnim sredstvima izgrađen je teren Sportino placa u Mirnom Pravom čija je vrijednost oko 50.000 konvertibilnih maraka. Pioniri nogometnog kluba Natrom Maglaj. Izuzetno uspješnu polusezonu imala je pionirska selekcija nogometnog kluba Natron koja je osvojila titulu jesenjih prvaka kvalitetne lige pionira Zedo Kantona. Iz 13 odigranih susreta Natronove mlade snage imaju 12 pobjeda i tek jedan remi od glavnih konkurenata za visok plasman pionira nogometnog kluba Don Bosco Žepče. Na tabeli Natron ima 2 boda više, a u svojim redovima ima i najefikasnije strelce, a to su Emre Bašić sa 21 i Adin Smajlagić sa 18 postignutih golova. Već nekoliko godina ova izuzetno talentovana generacija trenira pod budnim okom dobrog znalca fudbala i iskusnog pedagoga Armina Bolampića, pa uspjeh nije mogao izostati i trener je vrlo ponosan na njih. Ova generacija mladih Natronovih nogometaša dugo je zajedno. Školski su drugari, druže se i van stadiona i vrlo dobro se poznaju, što je samo veliki plus na terenu gdje djeluju kao kompaktna i uigrana cjelina. Zumra Bušo, članica je Sportsko-ribolovnog društva Bosna, Saveza za sport i rekreaciju invalida Magla i streljačkog kluba osoba sa invaliditetom. Svestrana je takmičarka u više sportskih disciplina, ali i osoba koja je najzaslužnija za omasovljenje i povećano interesovanje mladih za bavljenje sportom, kao što su sportski ribolov i streljaštvo. Najveći doprinos je dala u radu sa mladima i to kroz organizovanje i realizaciju male škole ribolova 2016. i 2018. godine, a nezamjenjiv je trener i vođa neke od ekipa mladih takmičara i takmičarki kako u Sportsko-ribolovnom društvu Bosna, tako i u streljačkom klubu osoba sa invaliditetom, od kojih su se neki okitili titulama prvaka i prvakinja Federacije Bosne i Hercegovine. Zamolila bih prvo predstavnika Sportinoma da primi priznanje. Pioniri nogometnog kluba Natron Maglaj. Nije baš kompletna selekcija, ali kao da jeste. I gospođa Zubra Gušo. Thank you.
a priznanje se dodjeljuje. Pionirskoj selekciji nogometnog kluba Natron Maglaj. Da li će nam trener uputiti nekoliko riječi ili neki od prvotimaca? Ipak trener. Dobro večer svim prisutnim sportašima, sportskim radnicima i trenerima. Zahvalio bih se komisiji koja nas je nominovala za razvoj omladinskog sporta. Mi ćemo se potruditi da i dalje dobro treniramo, radimo i da pravimo što bolje rezultate. Hvala još jednom.